ماء العين خذ ماء العين خذ ماء العين لها حبرا واجعل أجفاني واجعل أجفاني. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فعلى الله جل شأنه donosimo salavat i salam na poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu porodicu, na njegove ashabi, na sve koji ga slijedi do sudnjega dana. Poslanik sallallahu alaihi wa sallam spominje hadise kod Hakima da će ljudi ostavljati hađ i neće odlaziti u Meku. Pa kaže, neće nastupiti sudnji dan sve dok se ne prestane hodočastiti Kjaba. Da li će ovo biti pred sami sudnji dan? Znači, kad više ne bude, jeli, kad se ne bude učio još i Kur'an, kad Kur'an bude uzdignut, kad ga ne bude ljudi poznavali ništa, ni namaz, ni zekat, ni post. Neki će od nas spominjati, čuli smo naše dede ili tako naše preko, kako govore la ilaha illallah, ovi pitaju šta znači to la ilaha illallah. A kamo li da znaju propisa hađa, da znaju neke druge stvari? Jeli? Pa spominje da će takvim ljudima biti, kaže šta je dobro, ne klanja, ne zna ništa o islamu, nema vjere, šta će im korist? Pa neki rasava kažu, možda vjerojatno će im korist da budu spašteni, da ne budu vječno u vatri. Da ne budu vječno u vatri. I kad govorimo o onome koji primjer ostavlja namaz, da li je nevjernik ili nije, kaže, ashabi su uvijek smatrali da onaj koji ostavlja namaz, šta? Nevjernik. Međutim, kaže, imamo mi i drugi hadisa o kojem se spominje, znači Allah će nam izdati iz džehennema onoga koji nikada nije uradio nikako dobro. Pa kaže, ako nije nikada uradio nikako dobro, onda kao gdje je namaz? O namazu nećemo govoriti. Jer čak nema ništa bolje od namaza. Šta je s drugim stvarima? I u ovom hadisu razumimo, jeli, da je Allah što najbolje zna, ima nekakve nade za oni koji nisu i nemaju stubove islama, ali nisu mušrici, jeli. Ne negiraju to, ne psuju to i tako dalje. Ali vjeruje Allah Dželešanu, iako mu se ne pokoravaju, da imaju možda nekakve nade, znači da će biti izvedeni iz vatre, da neće biti vječni džehennemlija, Allah što najbolje zna. Pa da li je ovo da neće ljudi hodočastiti pred sam sudnji dan, ili je možda zbog nekakvih šta, situacija i ratova u kojima će ljudi jel tako ubijati i dogoditi se. Ako pogledamo, ima ona izvod iz istorijata Kjabe, gdje su negdje saudijske vlasti počele od, ne znam, možda oko 30 godina, ili možda čak ranije, koliko je broj hađija bio na hađu svake godine. Vidjet ćemo primjera da je za vrijeme Drugog svjetskog rata vrlo malo hađija bila. Ne znam, 2-3 hiljade. Znači to je vrlo malo da dođe ljudi na... Kako će ljudi doći iz Japana, iz Kine, iz Bosne, onda bi smogli otići, ne znam, sa Bjelašnici od Ozgu ili strana ljudi na hađ, 43. Je bilo moguće? Nije bilo moguće. Tako, ne znam koliko da je bio sposobno novca imao, nije bilo nikako moguće da otići. Međutim, vidjeli smo primjer ovaj zadnji rat. Da su ljudi u pola rata išli na... Ili nisu? 95. godine prvi put je organizovala onaj Saudijski komitet i kralj gosti, dok je bio najžešće dok je bilo. Išli su nekuda tamo, ali nisu, ili su iz Zagreba ili gdje su, pa su išli na hađ u toku rata. Znači, ne mora biti uvijek znači da neće ljudi moći ni u toku rata. Možda, jel tako, Allah šanu omogući. Jer u hadisu, koji je kod Buharije, da kaže, u istinu će se hodočastiti Kjaba, ili, jeli, vidjet će ljudi na hađ, i na umru, nakon Jeđuđa i Međuđa. A Jeđuđ i Međuđ će biti, jel tako, nakon svih ratova, nakon svih fitni, nakon Deđala, nakon
Isa alaih salama, to je njegovo vrijeme. I kad sve završi, znači Isa alaih salam će sa vjernicima ići na hađu. Na hađu. I ako uzme hadis da će Isa alaih salam ukopan biti pored poslanika, sam svema u Bekra i Omera u Medini, jel tako. Pa će ljudi ići na hađu. Pa ono što najbolje znate će se ovo dogoditi kada bude, onaj, nakon toga je kad bude pred sudnji, sami, pred sami sudnji dan, jel tako. Malo se približavamo, da kažem, većim i krupnim događajima, gdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje mnogo Rimljana, a malo Arapa. Koliko je danas procenat muslimana spram nemuslimana? Više nemuslimana. Više je nemuslimana. Po zadnje, prije mjesec ili dva, izdao sam kakav podatak da je trenutno najviše muslimana na svijetu kao vjeri. 19%. Međutim, kažu, ako uzmemo da su kršćani i pravoslavni jedna vjera, onda oni zauzmeju 32%. Ali ako uzmemo samo kao kršćane, ja tako, oni negdje uzmeju oko 17%. Od prilike. Dok je muslimana 19%. Međutim, kažu, ako spojimo kršćane i pravoslavce zajedno, onda njih je više. Jel tako? Pa sad, ako imamo račun od primjera među muslimane i šije, onda je to isto, onda moramo spojiti mi s druge strane pravoslavce i kršćane. Ako je dvojio šije, onda ćemo mi njiha razdvojiti. Helenize. Pa ovdje poslanice spominje Arape. Arapa je negdje oko koliko? Oko 300 miliona. Ako uzmimo da ima milijardu i više kršćana, Rimljana, Rimljani su otprilike svi zapadnjaci. Sva Europa, možemo kada i Amerika. Odakle su došli Amerikanci u Ameriku? Iz Europe. Iz Europe. Naš i narod tamo pa i... Ha? No, da su i pobili. Možda je bolje bilo da su i pobili što su i pozatvarali ko hajvane. Jel' tako? Jer su oni tamo misli da su Indi. Pa su oni Indijanci. Slažete li se? Ha? Nisam znali gdje su tašan. Dobro. Znači, bit će malo Arapa. Inači, odakle je Rimljan da nosi riječ Rum? Znači što on spominje Rimljane kao Rimljane, ili tako? Gulibati? Rum. Kaže, u prijevod kod nas, Bizantijici, ili tako? Bizantijici. Međutim, misli se na Rimljane suvi koji zošli sa zapada na bliski istok, ili tako? Isto tako, zovu se oni Esfer, Benu Esfer. Znate li kada je došao onaj, kada je poslani sam se poslao pismo, ono je bizantijskom caru, pa kada kaže ti snosiš odgovornost za Benu Esfer. Ja tako. Pa kaže Rimljane stvari poteću od El Esfera, Ibn Ar-Ruma, Ibn Ilijasa, Ibn Ishaka, Ibn Ibrahima, alejhiselam. To je njihovo poreklo. Pa po njima su Rimljani po Ar-Rumu dobili ime Rimljani, ili po meni, po ovome Esferu dobili su ime Esfer. Zovu se jednim drugim imenom. Jel' tako? Pa kaže Allah poslanih sallallahu alejhi ve sellem, hadis koji je kod muslima, kaže neće nastupiti sudnji dan sve dok Rimljana ne bude, sve dok Rimljana ne budu mnogobrojniji ili sve dok Rimljana ne budu najmnogobrojniji narod. Jel' tako? To je ovdje će biti najviši. U drugom hadisu, također koji ima muslima, od Umu Šariji, kaže ljudi će bježati od Dajjala u planine. A pita ona, kaže, a gdje će biti Arapi? Kaže Allah poslani, sallallahu alejhi ve sellem, njih će tada malo biti. Njih će tada malo biti. Dobro, danas se Arapi ratuju. Ako se zaista, sad unutar država se ratuju, ova fitna koja je danas, hajde da kažemo mi, primjera, u Siriji nije fitna. Zato što se tačno zna da ratuje strana muslimana protiv oni koji ne bi trebalo smatrati muslimanima. Ili makar njihove vođe, šije. Od prilama imamo šta? Bilo je možda malo u Tunisu, bilo u Egiptu. Jel' tako? Ako kažemo da neko možda pojedine vođe nisu, na Tariku Mustaqim, a vjerojatno ima tu i vojske, ima tu i oficire, ima tu i narod, ima tu i hođa, hađija koje su upale fitnu i pravi probleme i tuku se među sebe.
Znači, teško je njih svi otekfirati. Pa je onda to fitna, to je nerit. A šta ako sutra se dogovore u Egiptu, pa zarati je protiv Arabije, Arabija zarati protiv Irana, Iran zarati protiv Sirija, Sirija zarati protiv Jordana, a ne znam Jordan protiv Libanona, a tamo Tunis protiv Alžira, i možete s Arabije lažan koliko će se između sebe oni i drugi poubijati. Tako će na kraju njih morati vrlo, vrlo malo da ostane, a ovi će puno, puno više biti. Ovo je gajbi, ne znam šta će se događati, ali Allah najbolje zna. Jel' tako? Pa uglavnom, oni će tada u to vrijeme bit malo i sklanit će se od Dađala, a Rimljana će biti puno, puno viši. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje da će se narod iskupljati protiv umeta poslanikovog sallallahu alejhi ve selleme. Mi ako uzmemo od samog poslanika sallallahu alejhi ve selleme, njegov dolazak, prvi protiv njega su ustali ko? Njegovi najbližnji. Jel' tako? Njegovi rođaci, njegove amiđe. Na prvom mjestu njegove amiđe. Nema niko bližnji, on ima babu, babu nije imao. Imao dedo mu. Umru. Jel' tako? Muški u djecu imao, oni mu šta? Umrli. Sljedeći kod ulazi amiđe i dajđe. To su najbližnji. Pa prvi koji su sad protiv njega su njegove amiđe, najbliža rodbina. Onda svi oni koji su bili u tom plemenu, sve su također njegova bliža rodbina. Svi su sad protiv njega. Da bi hidžrom u Medinu imao koga? Dobro, ne dađe nego. Ustali protiv njega ko? Među prvima ustaju Jevreji, nakon toga dolazi Rimljani i dolazi Perzijanci. Jel' tako? Pa imamo Arape, ovi, pa oni i tako dalje. Ha? Pa nakon toga imamo krstaške ratove, nakon toga imamo Tatare, nakon toga tako, svi se okupljaju protiv muslimana. Prvi svjetski rat, drugi svjetski rat. Prvi svjetski rat gdje je vođen? U cijelom svijetu. Jel? Protiv koga je Japan ratovao u prvom svjetskom ratu? Protiv Rimljana. Ha? Rimljana. Protiv Rimljana? Ja, Amerike. Japan prvom, ne u drugom. Ne, Japan u Turskom. Milkoinu? Skinu. Dobro. On su tom na istoku, jel tako? Dobro, protiv koga je Saudijska Arabija tada protiv, ne, u prvom svjetskom ratu? Italije, Francuske, Engleske. Nije, ne, bio saveznik sa Englezima. Ratila protiv Turski? Njemački. A na u Europi su bili saveznici kod Turska i? Njemačka. I Njemačka. Turska i Njemačka. Šta hoće Novozelanđani u Turskoj? Šta hoće Australija u Turskoj? A što su došli Francuzi, Britanci, tu su negdje komšije. Jel' tako? Pa se boji i treba uništiti bolesnog čovjeka, kako su zvali Tursku. Ali šta će doći od ozdovi? Šta oni hoće? Jedan narod će dobiti. Pa se oni šta skupljaju se narodi, kako kaže. Pa kaže hadis kod imama Ahmeda, od Sevbana, da kaže Allah poslanih sallallahu alejhi ve selleme, samo što se narodi nisu počeli dokupljati protiv vas. Kao što se glazne izjelice kaže, skupljaju oko sofri, oko hrani, tako. Pa kaže sami Allah poslanici, jel to što će nas biti tada malo? Što će nas biti tada malo? Jer poslanici već su oni doživjeli ponos i takvu snagu za vrijeme poslanika sa Seleme. Pa kaže, jel, već Perzija tamo, već Rimljani, i nagovještio je poslanik sa Seleme pad Perzije, jel tako? Pad Bizantije, jemenske ključeve, pad Rima, pad Istanbula, pad, jel tako? I onda kaže, narod će se skupiti protiv vas. Kaže, jel to što će nas biti malo? Jeste nas i sad malo, i to biti malo? Kaže, ne. Neće vas tada biti malo, naprotiv vas će biti mnogo. Jel tako? Lakin gusavn, kao gusaj se, ali vi ćete biti kao pjena. A kad voda teče kroz nje, jel tako, napravi se na pjena gore po vodi.
ona voda vidi se nosi, ima je puno, Allah ka ničem ništa i ne možeš ukoristiti se od nje. Voda je nosi, bujica je nosi kako hoće, ja tako ima je mnogo, ali ona ničem ne koristi. Tako ćemo smjena biti mnogo, a? Ima nas danas milijardu, ali pjenja. Ne vrijedi i plaho, nećemo. Pa kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme, Allah će iz vaših prsta, kaže, Allah će iz prsa vaših neprijatelja ukloniti strah od vas. Osnova je da vjernik bude namjesnik na zemlji. Ako nije vjernik, ima samo onaj drugi, nema treći. Makar bio slab vjernik, makar bio zulumčar, kakav god da bio, bit će dobro. Očekivati da će biti šta? Dobro hajra na zemlji. Ako je nevjernik, bit će fesad. Jer njega ne interesuje dunjaluk, njega ne interesuje ahiret. Inače, gleda sve što ima dunjaluku, da ga koristi za dunjaluk. Njega, on ne razmišlja o nečem tamo. Jel' tako? I ovo danas svijet kako živi ovakvim našim života, trebalo da nam bude puno olakšano. Da nam bude puno lakši. Da se niko nas ne umori. Da svaki ima 16.000 robota u kući. Kad roboti za nas radi i da nam preku kafu i kompire da nam prže i sir, da vam krave muzu. Sve, samo ti sjediš i piješ. I treba malo trenirati da se ne udebljaš. Međutim, činjenica da nije tako. Činjenica da mi danas dnevno uzimamo, danas umrlo 22.365 djeci od glavi. Podatak. Umjelo 20.000 djeci od glade u, koje, u, drž, u mjestima gdje nije rat, da kažem bio rat, pa da, rat ko rat, nema milosti, jel tako? Međutim, nije tako. Zašto? Zato što neko tako hoće da to bude tako. Allah je pustio njima, Helenese, koje iskušenje cijelom dunjalku. I osnova je, čovjek je na zemlji kao čovjek namjesnik. Čovjek koji je Allah Dželešanu pokorio sunce, pokorio mjesec. Danas imamo 7 milijardi ljudi na zemlji. Jel' tako? Milijarda muslimana, 6 je nevjernika. Kome teku rijeke? Kome je kiša pada? Kome je sunce izlazi i zalazi? Kome je zvijezde označavaju ono što označavaju? Kome je to potlačeno? Svima! Svim ti 6 milijardi na 7 milijardi. Nije samo muslimanima. Čovjeku je to potlačeno. Jel' tako? Kad kažem da pada kiša u Japanu. I budistima ni tamo, što tamo medaci spuštaju kišu, isto ko što spuštaju Meku. Nema razlike. Osim ako osim zadesi kamenje, zemljotres, to se dešava i kod muslimana i u Turskoj, i Pakistan, na drugim mjestima. I čovjek kao takav, njega treba da se boji sve ono što nije čovjek. Znači, osnovno je da se čovjeka boje životinje, čovjeka se boje džini. Znači, džin se boje čovjeka. Ti ideš, oni kad te vide, ne pitaju ko šta si. Ako osjeti da se ti bojiš, a onda će on s tobom lako. Jesi gledali neki dan emisiju, u stvari u Iraku, onaj što lovi zmije zubima. Popoje se na drvo i sad ufati u kobru gore, sad ne može, ako kaže ja držim brekovrat, ući će me. I sad uzme njeznu glavu svoje onaj, usta i siđe, tako da opet uzme. Kaže, ne mogu drugačiji. I uzeo svoje dijete od 5 godina i stavio ga jednu staklenu da ga malo gleda, tri kojima nije izgledio otrov kobre, stavio ih. Kaže, ovo dijete, ako se bude bojalo, ušće ga. A ako se ne bude bojalo, nećemo. One osjete strah. Jedno dijete, ono je kako njega, ma ne ferma, ništa. Ne ferma. Razumiješ? I kaže, životinje osjete kad se i čovjek boji. Kad se, osim one koje su ovako primjera, istrenirane, ko što ima pasa koji se treniraju, šta? Da se ne boji i da napada čovjeka. Tako bi se sad teško odbraniti. Ali drugi pas, sad ne izuzmiješ nešto, šta? Pobjegni, većina je takvi. Zato prenosi, i tako sve životinje, takav je lav, takav je slon, takav je krokodil, sve su takve životinje. Omer ibn Hatta, kad bili su na putovanju, i sad oni legli da spavaju, kad lav, i letio pri njega i ono, pojel, gladan lav, ma deva ima, ovaca ima. I uvi sad, ovo lava sklonja se, daj oružje, daj. Kaže, čekaj. I dođe do mnog glava, uzme ga za ovo, kaže,
A? I uzme ga za uho, kaže, ja koliko znam, Allah što nam učinio čovjeka namjesnika na zemlju, ti treba da se nas bojiš, hajmo, naberi. I uzme ga ovako, izvede ga tu gdje bi ušao i hajmo, kaže. I lavo otišao. Kaže, ti treba se bojiš nas, ne mi tebe, šta si ti? I za uho lava. A? E tako isto, Allah je što dao nevjerniku da se boji istine. Nevjernik se boji istine. Zato što ima negdje u svojoj memori, podsvijest negdje tamo ono što je fitra, ono što je šta? Urođeno duši. Da zna da je Allah jedan, da zna da ima džennet, to čovjeka udara, uvijek ga negdje ga pogodi, sanja nešto, vidi, čuje, ili tako. I to nikako, i kad on kad izađe, čuje različita mišljenja, on vidi da nešto ne, da njemu fali, mora mu faliti u životu. Allah što mu dao da mu fali u životu. Dok čovjek nije srećan, dok nije čovjek u redu, fali mu nešto. Fali mu nešto. Znači čovjek koji ima u kući ženu koja ga ne sluša, gdje su oženjeni, negdje mi ruku. Oženjeni! Čovjek kada ne sluša žena u kući, je li dijete? Ima ženu problematičnu, ovdje ne pitate. Još ako ima vozački upali, ovdje nema je dva dana. A? Ili ovdje je materi, ovdje ne, uglavnom ne pita čovjeka kad izađe. Ili se nečisti, ili ne smije spremiti kafu, ili mu ne interesuje. Ono, nije život kakav baš treba. Jel je mu fino živjeti? Nije. Jel da nije? A možda kad ga vidiš ti on ovdje može se cikari, pije kafu. Pusti ga samo oko 5 minuta, ne može sa njim pričati, vi ćeš ti nešto sam mislio gore razmišljati. Mora tako. Znači mora tako se dogodi, čovjek tako mora da se ponaša, ne može se ponašati, ako žena ne sluša, ne može se ponašati fino. Ako ga dijete ne sluša, ne može se ponašati fino. Ako ima problema sa komšijama, ne može se ponašati fino. Nije mu lahko u duši, znači mi znamo da mu nije lahko u duši. Zašto? Zato što ta Allah Dželešanu dao tako, kad nema sklada i nema po šerijatu, neće ni biti lako. A znam li ste vi šta je sa nevjernikom? Njemu isto tako Allah dao da mu nije lako. I možda nama izgleda one pivačice, igrači, 250 milijuna mjeseci, fusi, nešto. A kome ti? Misli da je on srećan. Ne da Allah da on bude srećan. Znači on tišti njega nešto. Ne da to Allah. Jedno bi on na druge strane treba se bojima. Međutim, Allah šanu je istrgao, kaže, iz prsa njihovi strah. Neće strah. Strah poštovanja. Ne onaj strah da se boji, nešto se boji. Nego strah poštovanja. Ja tako? Dijete oliva, ali ima strah poštovanja prema tebi, jel tako? Ako pogriješi, znači će jednog dana dobiti po ušima. Jel tako? On tebe voli, u stvari poštuje, ali to mi zovemo strah poštovanja. E to Allah šanu ti je strunut. A kaže, o vaša prsa će ugraditi šta? Vehn. Šta je to vehn? Ljubav prema dunjalku, strah smrti. Daj mi malo dunjalka i da ja još ne umrim, da doživim penziju. Ti ko vjernik ne trebaš razmišljati o tome. Vjernik treba da razmišlja da je ovdje kratko živio 50 godina i treba da se bura na tome, 100 godina nije bitno, i ode u džennet. Da je spreman uvijek, kad god umre, da će u džennet. Ne treba se pripremati, ne treba vam posebno šahadet. Ideš vam ulicu, umjesto gledane snimke. Znači, prođeš kroz zeleno, da ja nije tijet da stane, samo te pukne. Nije, kakav šahadimo, kakav, čemu razmišljamo? To su djelice, kunde, struja, ovo ono. I kad legneš u noći, ne probudiš se. Ti misli, ja ću reći šahadet kad ja budem umiro. To su posebne počast kome Allah što nam da. I onda bi mi malo dunjalka, vidimo mi, lehe, hoćemo i mi. Dala, i mi bi takvim razmišljanjem bili svi čafiri. Ali Allah što nam nije tijelo. Kaže, da i vi nešte biti čafiri, šta bi on uradio? Kaže, ja bi dao da oni koji ne vjeruju Allah Dželešanu imaju šta? Da on budu zlato, ono što je lim danas, onaj lim što kupuju 100 godina garancije, to bilo zlata. Na auto je bila zlata. Ko ima konja kod kuće, na selu živi, ono komutovi, strange i grifovi, što bi to bilo zlata? Stepenice, sve što je željezno stvari, bilo bi zlata, ako može biti zlata, ako ne treba nešto da je čršće, primjer, tako. A sve bilo zlata. Pa imamo i ovo što pišemo, olovku, ta tinta bi bila zlata, pošto se to razmutimo. I to bilo zlata. E kaže da je, Allah sam kaže, kad bi ja to uradio, vi bilo čafir. Ne, i vi bi toliko poželi da bi otišli, šta? S pravog puta. Zato ja to njima ne dam. Pa inače bi im dao, to ništa ne vrijedi.
Allah Akbar. Ali zato ćemo mi, zato će doći, ne, zato ako poslanik sam, kad nasmati kaže, ja se ne bojim da će svi vrati, nešto biti čafiri. Ne bojim se na toga. Znači, neće šetna biti više obožava na Arabskom polostru. Ali se bojim da vam se natvori dunjalk. Pa da žuvite prema dunjalku, pa da ga skupljate. Kao što su oni prije vas skupljali, pa da se raziđete. Ja tako, kao što su oni prije vas, pa da vas uništi, kao što uništi i prije vas. E zato ćemo mi želiti dunjalk. Zato ćemo se bojati smrti, ne, ne želimo mrti. Imam 45 godina, ne želimo. Imam 55 godina, ajde što mamak od 18 godina, tek se ženio noćas. Ne bi volio umrt nikako. Jel tako? Našu finu voli je i voli ona njega. I kada je sad Boga bi... Zato je što se... Da Boga crkvu rekao, nemoj, Boga, šta je makar od? A čovjek je 50 godina, 60 godina, šta njemu vredi? Nema ništa ništa. Međutim, Allah što će dati da mi šta? Kada vi ćete voljeti dunjal, nešto želi smrt. I ona će se desiti tako. Jel tako? No. Ako uzmem, pogledamo posljednji rat, 92. 95. Možda ima mlađe generacije, bili smo po 50 godina. Ali oni koji su učestvovali, pogledamo od prvog dana do zadnjeg dana. Ko je kod nas pobijen u ratu? Ko je u grobnicama? Koliko su naši tamo ljudi sa 84-ku? Ja nisam još čuo nijedno. Nego mnogo oni koji se predali i da im još malo makar živite. E, nećeš. To je slaba tačka. I svi oni koji su ustali da se brane, ne, tako ti na bilo kojem mjestu. Kad se god predaš, ode glava. Kad god ustaneš, kaže, ko si ti da sad te predam? Osta glava. Kakav si ti da ti došao da pogineš, ne mogu ja poginut da sebe brani. I svi koji su ustali da se brani na određenim mjestima, dobro su prošli. Svi koji se predali, misle da će ono dobro proći u njihovim, njihovim rukama, a, i poželjeli da još malo žive, da malo, smilujte nam se, Allah će nam dao da budu pokupljeni. I tako je uvijek bilo u istoriji, bit će uvijek tako. Ali kad su ljudi ustali, kažu ne, hoćemo da ginemo za našu državu, za naše prostorije, za našu kulturu, za našu vjeru, malo je oni koji su, bude akcija pogine 10, 5, 10, 20, 30, nije bitno. A? A na noj strani pogine više. I tako je to sunnet, tako je Allahov zakon tu. Tako je to Allahov zakon, je tako. A bojmo našli da nas pomogne, da nas uputi na pravi put. Sljedeće što Allahov poslanik se vam spominje jeste da će čovjek biti, da birat, jel, da bude, da izabere između razvrata i nemoći. Da izabere između razvrata i svoje nemoći. Hadis kod imama Ahmeda, ali kažemo, jeli, doće vrijeme kad će biti u pitanju, jeli, na jednoj strani haram, razvrat, ne znam, razumiješ, a na drugoj strani da te čovjek proglasi, ako ne prihvatiš haram, ako ne prihvatiš razvrat, vi ćeš proglašen nemoćnim, vi ćeš proglašen zaostalim, ne znam, jalovim, ili drugim nazivima koji koriste za muslimane, kao kod nas, tako na drugom mjestu. Jel' tako? Bilo da je današnja, ne znam, da govori o nikabu, ili da govori o obradi, ili da žena vozi u Saudiji, ili bilo koji, jel' tako, da drugu stvar radi, imaš na drugoj strani, da činiš kamatu, da činiš harame, da ovo, da ono, ne znam ja. I sada, da bi ti danas opstao na nekom mjestu, da bi ti dijete svoje zaposlio ili negdje u školu, da bi prošao dobro u bolnici, na svakim vratima piše po zakonu 152, ako bude pravi 50 godina, ako uzme mito, ti ako ne daneš, ti čitaj onaj zakon, kogod hoćeš. Ona doktorica dođe i govori, kako si ti, porodilja, a, boli me nešto, odem. Vizita, malo je nešto, pa mora bolka se porodila. One sestrice neće ništa, ako ne doneseš kesu. I sad, ili ćeš donijeti kesu, ili ti žena neće dobro proći u bolnici. Šta će zabrati od to dvoje? Ili ti dijete neće u školu ići,
ili dane mito pa će ići. Ili neće zaposliti sina, ili će ostati kući rat, nema para. Šta će zabrati tu? Allah je prokleo i onoga koji daje mito, koji uzima, Allah je prokleo i kamatu, i koji potpisuje, koji nosi, i prinosi, i donosi, i jede, i koji zapisuje, i koji je svjedok, i tako dalje. I mnogi jednom mjestu. Znači, kad ja kažem, ja moram dati, ti moraš dati, ti si prokle, tako moraš dati. Niko ti nije kriv. Ti možeš dati hediju nakon što se, ti uradi svoj posao, dok ćeš, imaš plat, daje ti država, i ja ti dati na kraju. A uzmat prije toga i uslovljavati ljudima da bi uradio svoj posao, ako ne dobiješ, neće, ali tako, i ti jedno uzmate u. I mi smo naučili te ljude da tako radi. Nisu oni sami. Nismo ih podučili. Kaže, ima kamata, pa čiji je novac u banci? Hitlerov. Jel je još umro u Argentini, jel je se ubio, jel svakakve priče ima, ali danas sigurno nije živ. A nema njegovog novaca. Nema titinu, možda ima tu titinu nekako se. Znači, našli su pare u banci. I s čini parama se čini kamata? S našim parama. Ko je onda kriv zbog kamate? Neko nama kriv. Nije nama niko kriv. Mi smo sami sebi krivi. I onda ili nećeš čitati preko banke, ili nema kredita, ili ne možeš, ili nema stana, ili nemaš auta. E zato poslanik sam kaže, ili izaberi razrat, ili izaberi fitnu i nerijed i haram, ili izaberi nemoć. Pa kaže poslanik sam na sveme, hajde kod mama Ahmeda ovdje u Buhariji, doće vrijeme kada će čovjeku, neće preostati osim da izabere ili nemoć ili razrat. Pa ako doživi to vrijeme, kaže, neka izabere nemoć, a neka odbaci razrat. Iako našim, teško je tako, ako sa sine zaposli, nećeš nikad zaposliti. Ako ne ide u školu, neće se nikad, prolaze godine i tako dalje. Međutim, možda je teško tako živjeti, on mi kaže, godina 2, 3, 5, 20, nije bitno. Zna se gdje je džennet, zna se gdje je džehennem. Slažiš se? Slažiš. Deđal kad dođe, na jednoj strani nosi, ide, ima vatra, ugalj, usijano željezo, to pise, da tako, ništa drugo do džehennem. Na drugoj strani sladoled, rijeka, ljepota, hlad, klima. Kaj je tebi, proberi. Ko će probrati vam? Će li neko probrat? Hoće li? Hoće, vjerni će probrat vatru. Zato što poslanik sam kaže, oni uvijek naprave tako da ti predstave nešto što je dobro u stvari, ono je iste sekunde nakon što uđeš tamo bit će loše. Iste sekunde. Ti dok daš mita, dok daš kamatu, dok uzmeš kamatu, dok ti dođe u ruku, gotovo je ti postao proklin. Da lažeš ranu. I nema o tom brekat, kako ćeš ti pokajati, trebaš vratiti uzme njihov hak, čekate džehennem, čekate suđenje, čekate teško umiranje, teško duša, izlazi teška kabor, teško ovo, teško ono. Iste sekunde. E i ovama kad bude, ti dok skočiš u tamo stvari obratno, ono je samo prikriveno, ti dok skočiš on stvari obratno. Tamo će biti s ove strane ljepota, bombone, karamele, a u stvari vamo gdje je bio prikazano je u stvari vatra. To mogu samo znati vjernici, zato što oni čitaju ono što je poslanik sam na sveme preporučio i ostavio tako. Sljedeće što Allah poslanik sam spominje jeste procvat Bejtul Makdisa, a opustošenost Medini. Procvat Bejtul Makdisa, a opustošenost Medini. Dobro, hadis kod Ebu Dauda i Tirmizija od moja zemlje Džebela da kaže Allah poslanik sam vaseleme procvat Bejtul Makdisa znači da slijedi opustilost Jesriba, opustilost Medini, Jesriba, ona ima svoje imene tako. Kaže, a opustilost Medine znači da slijedi događaj velikog okršaja. Dolazi velika bitka. Kaže, a veliki okršaj znači da slijedi dolazak oslobođenja Konstantinopolisa, Istanbula. A oslobođenje Konstantina znači da slijedi pojava Deđala. U drugom hadisu kaže, veliki okršaj, oslobođenje Konstantinopolisa i Deđal desite se u 7 mjeseci. A hadis koji kod Malka kaže, zaista će Medina biti napuštena kada bude najljepša. Tako da će vukovi
i druge zvijeri doći mokriti po džami i po mimberu. Nikoga neće biti. Kažu da danas stanovnici Medine ostaju Medinu, napuštaju Medinu. Sad, da li znači da će Betul Magdis biti sam kao hilafet ili tako dalje, međutim, mi smo spominjali Šam i da će se ljudi kupljati u Šam. Medina će se, ima takvu, kažemo, Medina ima narav, ima nekakvu sposobnost, lašno, dao je Medini, da ne može ovo lošunjuje živjeti. I da mogu ljudi u njoj živjeti koji ne valjaju. Dođe i ne može opstati Amrapolje. I Medina će se čistiti. I kaže, ljudi danas kaže, napuštaj mi, ne mogu Medina živjeti, napuštaj Medina. I znamo da će Isa, da će Deđa doći u Damasku i da će Isa, da se nam priča Damask, na tako to je blizu, nije to daleko od Kuca i tako dalje. Tako da će u Šamu biti centar. Da će vam biti centar. Ali vidimo da će Medina ostati toliko pusta, jel tako? Na poslanik sam se nam spominje to pre sami događaj, Deđala. Ovdje on sad, poslanik sam se nam spominje sam redoslijed događaja. Znači, izgrađenost Bejtul Maqdisa, ostavljanje Medine, opustošenost, tako, velika bitka koja će se dogoditi u Šamu, tako, između muslimana i onih drugih, jeli, kršćana, oslobođenje Carigrada, kaže ovo što je Muhammed Fatih ušao, ne misli se na to. Ne misli se na to oslobođenje. Jeli, hadizma koje spominje oslobođenje, misli se na ovo pred Deđala, a ne ono koje Muhammed Fatih oslobodio. Znači, ono je bilo, međutim, Tursi navijaju za sebe da je to ono koje spominje on, jel tako. I nakon toga, kada budu u Istanbulu, bit će im javljeno da se pojavio Deđal na istoku. A o tim događama poslanih sam se spominje i drugi hadis, gdje kaže, poduži hadis, u kojem kaže da će se ljudi povratiti na stara sredstva za prevoz i za borbu. O tom ljudi mnogo pitaju kako danas nuklearne bombe, atomske bombe, internet i satelit i tako dalje. Poslanik sam sada to riješio, Allah šanu rekao, bit će ovako. Kako će se to dogoditi? Nije uopšte bitno. Nama u ovom vremenu nije uopšte bitno. Oni koji doživa to vrijeme, on će to živjeti, on će to vidjeti. Mi možemo samo nagađati. Okretanje polova, ne može, šta nazvika. Nije uopšte na interesu. I bilo bi zanimljivo, ali nemam informacije o tom je. Poslanik sam govoreći o ratovima i smutnjama i tako dalje, spominje, kaže, kad bude govorio o ovoj bitki, kaže, tako nešto se nije vidjelo. Ili kaže, i neće se nikada ni vidjeti. Da kada bi ptica letjela iznad njih, kaže, ne bi uspjela preletjeti, a da ne bude pogođena, da ne bude ubijena. Kaže, iz jedne familije bit će 100 koji će učestvovati u toj bitki. Kaže, poginit će 99, ostaće samo jedan. Pa kaže, kome je plijen da se dijeli, kome je nasljedstvo da se dijeli. Ostane sam čovjek i sam ili, šta je zanimljivo, tako. Kome je, čime, veselice ratnom plijenu, veselice nasljedstvo, veselice imetku, nema koristi. I kaže, poslanik sam se, dok to tako bude trajalo, čutit će za najveću nevolju. Čut će vrisak, kaže, Deđa se pojavio u vašim familijama. Kaže, bacit će iz ruku ono što su imali i okrenuti se da izaberu 10 najodobranijih vitezova. Kaže, poslanik sam se na mene. Ja zaista znam njihova imena, znam imena njihovih očeva i boju njihovih konja. Kaže, oni su najbolji konjenici na licu zemlje koji su postojali. Kaže, da me iz ovoga dijela Adisa razumijemo, poslanik sam spominje i strele, u drugim, spominjat ćemo to kasnije, spominje i strele, spominje druge stvari, jel tako? Ali kad jasno se odra govori da su to konjanici, spominje konje, spominje njihove boje, jel tako? Da je to vrlo, vrlo teško prevesti i po značenju, i po smislu, i po događajima da su to
stvari tenkovi, da su to avioni, da su to strele, puške, da su to ovo, da je to ono. Jel' tako? To mi ne prihvatamo. Jel' tako? Kaže, nije mogu poslanik sam da sam njima kazati, ovo je, ima 40 osmica, ima snajper. Kaže, ne pita sami šta? Svatili. Čuj, ne bi sami shvatili. A što bi sami shvatili? Ha? Ma kaže, nije on beduin bilo što. Poslanik sam se nam prikazano mu sve što će se dogoditi, što je se dogodilo što će se dogoditi. Allah sam vam prikazano to. Svaki kon, sve što mi sad radimo, čaše, flaše, jabuke, kruške, pistolje, puške, ratove, zemlje, trisi, u kojem mjer nije bitno. I poslanik sam vas je to vidio. Uzim ga prvo nebo, drugo, treće, peto, šesto, sedmo. Šuđenet, vidio će hene. Koro je salam tešanu. Je li tako? I poslanik nije znao šta je 38-ica, nije znao šta je tenk. A sahabi komentarišu Sulejmana, alejhiselam, događa se Sulejman da je njemu, da je prevaljivo ujutro, mjesec dana, na večer, mjesec dana. Znači, ako je odavde krenuo, i ono što se može prije za mjesec dana, negdje gore u Švedsku, ili koliko već može, zato se može stići gore, za dva mjeseca, i tako se vratio, to će za sad vremena on pređe ono što su ljudi trebali ići mjesec dana. Ni najbrži avion danas ne može otići za sad vremena iz Sarajeva u Göteborg gore, kako se zove u Švedsku gore, jel? Možda za sad vremena? Možda vojni neki. Ma ne mre ni vojni. Ha? Jer sad bi su to znali. Kaže Allah Đelešanu, kaže, kada govori Sulejman a.s. o ko će donijeti prijestolje Belkisi, javljaju se, ona, ja mogu ovako, ja mogu ovako, ja mogu. Allah Đelešanu spominje dvojicu. Kaže na Ifrit, ja mogu, dok nisu oni šta su ovog mjesta. Kaže, misli se, pošto je Sulejman a.s. sjeo pa sudio ljudima, pa dok ne ustane, znači, treba par sati da odim da donesi. Iskucao u Jemen pa se vratite. Opet je to puno za, hajde kažemo, za jedno rano vrijeme, 8 sati, 10 sati. Je li puno tu? Malo je, toliko prijeća tako. Arštaj nije bio stolica u kamenu isklesan naš, težak nekoliko tona. Kaže, onaj što imao znanje, kaže, ja mogu dok trpniš oko. Hajde kažem 10 sekunda, inako trpta oka manje sekunde, slažete se. Hajde da vidim, dok je trpno on pred njim. Ovaj uspio otići par hiljada kilometara i doni nekoliko tona i staviti pred tebe. Evo ti, Bujrum. A sami što zna da je to tako urađeno. Što ne mogu ga shvatiti šta je tenk? I šta znači skud, šta znači nuklearna bomba? I Sulejman a.s. kažu, sjedni na svoj ćilim i onda ode na kafu kod svoje žene dole, u Jemen. Kaže, sad sam povede, imao je 1000 žena. Zasobom čilim stavi 1000 žena svoji i konje svoje stavi i vojsku i imao je hiljadama oni robova i slonova i konja i tako da. Sve to stavi na svoj čilim i ode na kafu pa se vrati. I kad treba ići negdje u rat, i šavo je na taj čilim stavi vojsku, konjicu ode tamo gdje treba. Šta sa avionim? Kad ako mi računamo koliko on treba da biti, kaže, minimalno njegov čilim je trebao biti dugačak 800 metara. Najveći brod na svijetu imao na nosač, kako zove Kennedy, ne znam koliko je, 400 metara, 500 metara. Japanski našto uči od, ne znam, 50, 20, 30 metara. I trebamo stotine motora da ga pokrene, 1000 litara nafte, i kormilara, i teleskopa, mikroskopa, i šta se imaju, ha? Da plutuje, da vozi, šta vozi, ili tako. Sulejman a.s. kao kaže vjetru, desno, lijevo, gorlo, brže, sporiji, malo puhkaj, malo nemoj. I to sahabi komentarišu i spominje se o knjizama. I takvim ljudima se kada nije moglo kazati, eto bit će jedna želja, o želja za će biti jedna slično konju, svi imali to vezi. To nismo kada je skontra nosu glupi, beduini. Jel' tako? Pa onda kaže, poslani sam, spominje konje, to su stvari tenkovi, spominje strelje, to su stvari skudovi, spominje
ne znam nija, ptice, to su stvari B19, 15 kujem. Je li tako? Tako kažem da nema osnove za ovu, poslani sam jasno govorio arapskim jezikom, a, da će se ljudi vratiti na konje, na strelje, na koplja i zna njihova imena, njihova očeva, zna bojeve njihovih njihovi konja. Bona vaša da nas pomogne i puti, napravi put i da nam olakša našoj braći na svakom mjestu. أحب الله والإسلام والقرآن والجنة أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة أحب الله والإسلام والقرآن والجنة أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة